Gdje si, brate, šta ima? Brate, ma ne pitaj me ništa, ortak mi završio u bolnici. Ne, sve je da završao u bolnici. Komšo! Rajko! Šta bi ti, reci komšo meni, šta bi ti uradio kad bi slomio ruku na 2 mjesta? Kako misliš na 2 mjesta? Pa da polomiš na 2 mjesta. Pa ne bi išao na ta 2 mjesta. Perice, ne treba da se tučeš, trebaš da naučiš da uzimaš i da daješ. To sam baš i uradio, dao sam u šamare i uz užinu. Moj Mitre, jebote dan kad si postao zemljoradnik. Gde si, brate? Gde si, lepi? Šta ima, brate? Pa evo jebote, vidiš šta ima. Nema šta nema, mislim nema ništa. Kod mene katastrofa. Šta je bilo, brate? Ukrali mi sve kreditne kartice. Pa si prijavio policiji? Nisam i neću. Što, bre? Ma ovo je što mi ukrao. Manje troši nego moja žena. Joj. Korovar, Da, gospodin, izvolite. da ćete mi jedno vopi. Hoćete dohla? Jok, daj mi jelen, bre. Gdje si, deda? Šta ima? Ma evo ništa, nego moram da ti se zahvalim za trubu koju si mi poklonio za rođendan, već sam počeo da zarađujem. Stvarno, tako dobro sviraš? Ma ne, nego mi ljudi plaćaju da prestane. Mama, moram pod hitrom pojedem puding. Puding, što ne razumem. Pa prepisao mi doktor. Mo nemoj, koji doktor? Doktor Edgar. Gdje si, brate? Gdje si, brate, šta ima? A ne pitaj me ništa. Mama, moram pod hitrom da pojedem puding. Puding, što ne razumem. Pa doktor mi je prepisao. Mo nemoj, koji doktor? Pa doktor Edgar.